Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Odjeci nedelje, u kojoj govorimo o aktuelnim dešavanjima u protekloj radnoj sedmici na području našeg grada. Milenko Đaković izabran je za predsjednika gradskog odbora DNS-a Prijedor na izbornoj skupštini ove stranke. Đakovića je podržalo 287 delegata. Gradska organizacija Demokratskog narodnog saveza nastavlja da vodi ustaljenu politiku koju su građani prepoznali i koja je usmjerena prema njima, poručio je Milenko Đaković nakon izbora. Nastavljamo politiku koja radi u korist građana grada Prijedora, tražeći bolja rješenja za nova radna mjesta i sve ono što su najbolniji problemi koje imamo mi na ovim prostorima, ali svakako i svjesni svega što je korektno urađeno ovdje u gradu Prijedoru, nastavljamo u dalje bez prestanka da gradimo politiku Demokratskog narodnog saveza. Podrška ovim planovima nije izostala. Na izbornoj skupštini bili su i predsjednik stranke Marko Pavić i ministri u vladi Srpske, Nedeljko Čubrilović i Lejla Rešić. Za prvog čovjeka partije nema dileme, očekuju još bolje rezultate na narednim opštim i lokalnim izborima. Glas naroda je za nas ono što nas je vodilo i što će nas uvijek voditi, a DNS nikada nije izdao, prodao, predao i neće to u buduće raditi. Kao primjer je Pavić naveo to što ova stranka nije podržala zakon o šumama i smanjenje naknade koja se po ovom osnovu daje lokalnim zajednicama. Te politike se drže i u Banjalučkoj gradskoj organizaciji iz koje je podršku planovima stranke u Prijedoru došao da pruži Nedeljko Čubrilović, ministar saobraćaja i veza. Ova stranka sigurno ima perspektivu i mi očekujemo da u narednom periodu budemo još jači. Prijedor je samo jedna u nizu lokalnih zajednica širom Srpske koja je izabrala novo rukovodstvo stranke, a sve u cilju što bolje i kvalitetnije pripreme za predstojeće opšte izbore na kojima DNS, kako ističu, sa pravom očekuje još veću podršku građana. Gradska organizacija Crvenog krsta upriličila je u ponedjeljak prijem za pobjednike republičkog takmičenja iz prve pomoći koje je održano na Palama. Kapiten pobjedničke ekipe prve pomoći Milica Crnomarković zadovoljna je postignutim uspjehom na republičkom takmičenju. U našoj ekipi ima 6 članova, ja sam kapiten ekipe i svima je izuzetno drago što smo i nismo očekivali da ćemo osvojiti to prvo mjesto. Nikola Drljača, kapiten treće plasirane ekipe prve pomoći, kaže da su se svi članovi njegove ekipe vrijedno pripremali za takmičenje. Pripremali smo se dosta za to takmičenje i pored vremena u školi mi smo izostavili vremena za prvu pomoć. Nama je drago što smo prošli na državno takmičenje i nadamo se da ćemo i proći i na evropsko. Direktor Medicinsko-tehnološke građevinske škole Milenko Kosić izrazio je zadovoljstvo postignutim uspjehom učenika na takmičenju, naglašavajući da je njihov rad i zalaganje dao odlične rezultate. Ove godine je vrlo mlada ekipa, ja nisam baš očekivao, mada znam kako je bodovanje i tamo na takmičenje, kako to ide, pa sam očekivao da budu pri vrhu, ali baš da budu najbolji nisam očekivao. Ovo je jedna od aktivnosti koju veoma uspješno realizuju naši učenici, a mi nastojimo da im zato obezbjedimo adekvatne uslove, kazala je direktor osnovne škole Petar Kočić Gorana Bosančić. Djeca su rado vježbala, tražila su rekvizite na kojima će vježbati. Malo smo obnavljali nešto što je bilo zapušteno u saradnji sa Crvenim krstom i pokazalo se da je to pun pogodak. Sekretar Prijedorskog Crvenog krsta Zoran Veselinović čestitao je ekipama na postignutom uspjehu te naglasio da ova organizacija podržava učenike koji žele da učestvuju u ovakvim programima obuke. Naša dužnost kao organizacije je da kroz animiranje onih učenika koji imaju želju da se uključe u ovakve programe, da ih privučemo, a oni onda kroz taj rad zavole i prvu pomoć. Osvojenim bodovima na 18. republičkom takmičenju, obje ekipe stekle su pravo učešća na državnom takmičenju koje će se održati 22. juna u Bijeljini u etnoselu Stanišići, a organizator takmičenja je Organizacija Crvenog krsta Republike Srpske. U okviru Prijedorskog kulturnog ljeta u pozorištu Prijedor održano je veče folklora u kojem su učestvovali članovi Srpskog kulturno-umjetničkog društva dr. Vladan Stojanović iz Prijedora i gosti iz istoimenog društva iz Mladenova.
Saradnja između ovih društava započela je prije 30 godina. Emotivno smo vezani za igre i pjesme srpskog naroda sa ovih prostora. Prošle godine smo učestvovali u ovoj kulturnoj manifestaciji i rado smo prihvatili poziv da i ove godine učestvujemo, rekla je Sanja Ubović, predsjednik UDA, Mladen Stojanović iz Mladenova. Mi smo ponovo u Prijedoru, a naše prijateljstvo traje mnogo duže nego ove posljednje dve godine koje nas vi vidite. Prijateljstvo između dva kuda, dr. Mladen Stojanović iz Prijedora i Mladenova, započeto je pre mnogo godina, pre skoro 30 godina. Došlo je do jednog malog zastoja u toj saradnji nekoliko godina, međutim ponovo smo obnovili saradnju. Naravno da nam se dopala i vaša publika i naši domaćini i način na koji ste nas dočekali i sve ono što ste nam priredili, i zbog toga smo se odlučili da ponovo budemo vaši gosti, a već u avgustu mjesecu da vaš izvođački ansambl ugostimo u Mladenu u okviru dana kolonizacije, naše najveće manifestacije. Folklorni ansambli izveli su više igara, a program su upotpunile pjevačke grupe koje su se predstavile narodnim pjesmama. Ova druženja su postala tradicionalna i imamo susrete svake godine u Prijedoru i Mladenovu. Veže nas veliko prijateljstvo i ljubav prema folkloru i pjesmi, rekao je Nebojša Aleksić, sekretar SKUDA, dr. Mladen Stojanović iz Prijedora. Ja se sjećam naših gostovanja još davno, prije nekih 20 i više godina u Mladenu. Jako dobro smo tada sarađivali i evo u zadnjih nekoliko godina nastojimo da se ponovo ta saradnja još više razvije i jako nam je lijepo i kod njih, i zato ih rado i pozivamo i trudimo se da budemo što bolji gosti. Za večerašnji program smo i jedni i drugi pripremili dosta interesantnih tačaka, koreografija, eto sad da ne obrazlažemo koje su to koreografije, uglavnom dobre koreografije, a nama je to ujedno i dobra generalna proba praktično pred naše gostovanje u Rusiju. Brojna publika imala je priliku da vidi raznovrstan program protkan folklorom i pjesmom. Manifestacija Kulturno ljeto se nastavlja i večeras s prigodnim programom u kojem učestvuju prijedorske osnovne škole. Prema najavi organizatora, program se održava u pozorištu Prijedor od 19 časova. Kako djeca rastu, naziv je manifestacije kojom je stotinjak mališana iz predškolske grupe vrtića Radost u gradskom pozorištu oprostila se s vaspitačima i najavila svoje buduće školske dane. Sala gradskog pozorišta bila je pretjesna da primi sve bake, deke, tate, mame i prijatelje mališana koji su mjesecima vrijedno pripremali svoj zajednički nastup, poput Luke koji je prisutne podsjetio da su djeca građani prvog reda, ali i Aleksija koji se raduje školi i Arijana koji je u vrtiću naučio da broji, piše i pjeva. Hej tata, hej mama, hej dada moj, pričajte deci o izrači toj. Djeca su pčelom na cvijetu, pupa i čovjek puni meda. Djeca su pjesmom po svijetu, djeca su građani prvog reda. Dušanka Božić, direktor Radosti, rekla je da je riječ o 63. generaciji predškolaca. Iz vrtića izlazi oko stotinjak mališana, spremni, radosni i sretni da se uhvate u koštac sa svim izazovima koji ih čekaju u školi i daljnjem životu, rekla je Božićeva. Sinoćna priredba bila je kruna njihovog rada i boravka u vrtiću. 3-4 godine svakodnevnog učenja. Ovo je nekakav plod da su oni samostalni, vidjet ćete, sami se hvataju kolo, pjevaju, igraju, komuniciraju. Kad se sjetimo kakvi su bili kad su došli sa godinu ili tri u vrtiću, ovo je neuporedivo. A za cijelu priču koja je pratila i vrtićko odrastanje trebalo je mnogo ljubavi. Ona po riječima Milke Šiljegović, vaspitača u dječjem vrtiću Radost, nema alternativu. Pa ovo je jedan od dana koji sadrži najviše emocija. I ovo je dan kada se rastajemo sa preškolcima s kojima smo bili 3-4 godine. I naravno da u našem poslu preovladava ljubav i ljubav nema alternative. U nekoliko objekata vrtića Radost trenutno boravi oko 400 djece i pored činjenice da su tokom prošle godine otvorene dvije vrtićke grupe, kapaciteti ove ustanove još uvijek su mali da prime sve zainteresovane. Aldin Šetkić iz Bosne i Hercegovine pobjednik je ovogodišnjeg 10. međunarodnog futures turnira Prijedor Open 2013. On je u finalu pobjedio Peđu Krstina iz Srbije u 2 seta. U prvom setu nije bilo lako, ocijenili su finalisti Prijedora. Vodila se borba za svaki poen, a većinom se silovito udaralo sa osnovne linije.
Više sreće je na kraju ipak imao Šetkić koji je nakon 7-6 rasterećeniji ušao u drugi set. Psihološki pritisak tako je ostao na strani mladog srpskog tenisera koji je pokleknuo i ostao bez osvojenog gema u drugom setu kojeg je izgubio sa 6-0. Turnir je bio, mislim, solidan za ovaj nivo 10.000 futures. Bio sam prvi nosec veliki favorit. Mislim, laganom sam igrao na svoje turnir i ovo mi je dobar zavet za sljedeći challenger turnir. Šetkića sada očekuju kvalifikacije u Haleu i Wimbledon. Njegov protivnik nije krio zadovoljstvo što je dospio u finale Prijedora. Krstin je od svog protivnika dosta mlađi pa je i to vidio kao prepreku na putu do titule u svom prvom nastupu u gradu na Sani. To je jedno novo iskustvo za mene. Ja sam odigrao poprilično dobar prvi set. Aldin je stari 7 godina od mene, jači fizički, odigrao je čvršće i imao je više snage na kraju. To je presudilo. 10. ITF Futures i 40. Memorial dr. Mladen Stojanović odigran je na terenima istoimenog tenis kluba u Prijedoru. Ove godine okupio je 46 teniskih nada iz 25 zemalja, od kojih se njih 32 borilo na završnom turniru. Nagradni fond bio je $10,000. Pobjednik Aldin Šetkić osvojio je 18, a Peđa Krstin 12 ATP bodova. Stanje u građevinarstvu, koje za sebe veže čitav niz drugih industrijskih grana, najbolji je pokazatelj stanja u jednoj državi, ocijenila je resorni ministar Srebrenka Golić i najavila bolje dane za ovu oblast, kako na domaćem, tako i na ino tržištu, ukoliko formiraju konzorcijume. Sektor građevinarstva i stambeno-komunalnih djelatnosti sa oko 7.000 zaposlenih trenutno sa oko 7-8% učestvuje u ukupnom broju zaposlenih u Republici Srpskoj i ostvaruje svega 6% bruto nacionalnog dohotka, izjavila je na 4. kongresu Granskog sindikata ove oblasti resorni ministar Srebrenka Golić. Međutim, ona je najavila i bolje dane za građevinsku operativu Srpske, ističući da je već angažovana na izgradnji velikih infrastrukturnih i elektroenergetskih objekata. Na insistiranje nas kao resora, onoliko koliko smo mogli uticati, za ove infrastrukturne projekte, znači angažovana je uglavnom domaća građevinska operativa u onom segmentu gdje mogu da udovolje i da završe taj obim radova. Prema njenim riječima, neke od domaćih projektantskih kuća angažovane su i na reviziji značajnih projekata koje su dobili strani izvođači, što samo svjedoči da se još uvijek pamti nekadašnji kvalitet građevinske operative s ovih prostora. Potvrđuje to i činjenica da su strani zainteresovani za ovdašnje građevince. Privredna komora ima neke detašmane, radi na otvaranju nekih novih detašmana, međutim sad Spoljno-trgovinska komora Bosne i Hercegovine vjerojatno želi neke nadležnosti koje je naša privredna komora, čemu se mi protivimo. I namjeravamo sada i ova predstavništva Republike Srpske, ekonomska predstavništva koje se nalaze u 4-5 zemalja Evropske unije, da mogu dati svoj veliki doprinos kod angažmana naših građevinskih firmi, a svakako prvi preduslov, ono što mi stalno insistiramo, udruživanje u konzorcijima, da bi lakše mogli nastupati kako na domaćem i na inostranom tržištu. Vlada i resorno ministarstvo će i dalje kod ino izvođača radova zahtijevati angažovanje domaće operative na poslovima za koje ispunjavaju standardima predviđene uslove, rekla je ministar Golić. U organizaciji aktiva nastavnika srpskog jezika u Prijedorskom pozorištu je održana humanitarna priredba pod nazivom Budi mi prijatelj. Cjelokupni prihod od prodaje ulaznica namijenjen je dječjem odjelu bolnice u našem gradu. Ovo je četvrta godina za redom koliko prijedorske osnovne škole organizuju humanitarne priredbe. Humanitarni program Budi mi prijatelj ove godine organizovali su učenici iz 8 osnovnih škola i aktiv nastavnika srpskog jezika Prijedora, rekla je Dubravka Rađenović, predsjednik aktiva. Ove godine ovaj humanitarni program okuplja 8 osnovnih škola koji će večeras prigodnim programom pomoći od kupovine ulaznica dječjem odjelu bolnice Prijedor. Oni su izrazili potrebu da im je potrebna plazma u njihovom dnevnom boravku i sandučići za DVD. Eto, mi smo prodali ulaznice i nadamo se da će to biti dovoljno novca da im to i obezbijedimo. U okviru programa učešće su uzeli i članovi folklornih, dramskih, pjevačkih i recitatorskih sekcija. Bila je ovo i promocija rada u prijedorskim osnovnim školama. Ja sam Jelena Grahovac, učenica 8. razreda iz osnovne škole Ivan Dučić i Gorjan Lamovita. Mi smo večeras ovdje došli da predstavimo svoju školu sa iz više aktivnosti, ritmička sekcija, recitatorska i mnogo drugih. Naša škola je naš oslonac,
već dugo ovako smo po nekim nastupima, večera smo došli ovdje sa ponosom. U programu je učestvovala i etno grupa Molitva iz osnovne škole Petar Kočić koju vodi Blagica Jelenkov. Ona je kazala da su učesnici svih kulturnih manifestacija u našem gradu i da su među prvima podržali ovaj program. Etno grupa Molitva izvodi pesmu Suzana, odmah da... znači instrument koji koristimo, i koleginica Tanja sa zvezdicama. To su te dve numere. Koliko se često odazivate na ove akcije? Kad god nas pozovu, stvarno. Uvek veoma rado na sve humanitarne akcije i na sva događanja koja god su ovdje u Prijedoru, onda se odazivamo. Ova priredba imala je za cilj da promoviše humanost i kod građana i kod školske omladine. Organizatori ističu da su pažnju usmjerili prema najmlađim prijedočanima koji trenutno imaju zdravstvenih problema i nalaze se na dječjem odjelu naše bolnice, kojima su poručili da nisu sami. I... 46-godišnja prijedočanka DG osumnjičena je da je počinjela krivično djelo ubistva djeteta pri porođaju nakon što se porodila u porodičnom stanu. Prijedor je danas šokirala vijest o ubistvu ženskog novorođenčeta za koje se sumnjiči žena s inicijalima DG stara 46 godina iz Prijedora. Prema nezvaničnim informacijama, ona se u ponedjeljak najvjerovatnije u vremenu od 12 do 15 časova sama porodila u dnevnoj sobi svog stana, koji se nalazi u neposrednoj blizini željezničke stanice u Prijedoru. Iste večeri oko 21 čas zbog obilnog postporođajnog krvarenja primljena je na odjel ginekologije u opštu bolnicu u Prijedoru. Tamo je pregledima utvrđeno da se porodila, što je sutradan pritisnuta dokazima i priznala. Policija i istražitelji su zajedno s patologom nakon njenog priznanja pretresli stan i tamo ispod kauča u plastičnoj kesi zajedno s posteljicom i pupčanikom pronašli mrtvo žensko novorođenče, teško 4100 grama i dugačko 53 cm. Izlaskom na teren je ustanovljeno da je porođaj obavljen u kući, operativnim radom i u saradnji sa okružnim tužilaštvom iz Banja Luke i preduzetim mjerama i radnjama je ustanovljeno da je porođaj izvršen 3.6. ove godine u kućnim uslovima bez prisutstva stručnih lica, uslijed čega je došlo do iskrvavljenja unutrašnjeg i vanjskog, uslijed čega je došlo do smrti rođene bebe. Patolog opšte bolnice u Prijedoru Nikolina Balaban rekla je da uzrok smrti je iskrvarenje u kombinaciji s ugušenjem. Porođaj je obavljen u stanu u neadekvatnim uslovima. Dijete nakon poroda nije adekvatno zbrinuto, nije nahranjeno, nije urađeno ni podvezivanje, već je zamotano u plastičnu vreću u kojoj nije imalo kiseonika, tako da je uzrok smrti iskrvarenje s ugušenjem, rekla je Nikolina Balaban. Ukućani i komšije pred kameru nisu htjeli. Nezvanično, članovi porodice DG nisu znali da je ona trudna, a to navodno nije znao, mada je sumnjao, ni njen višegodišnji partner MR. Ipak u komšiluku pričaju da su kod 40-godišnjakinje koja se žalila na probleme s mokraćnim kanalima primijetili velik stomak, zbog čega su sumnjali na visoku trudnoću. DG, kako nezvanično saznamo, već ima 3 sina starosti od 22 do 25 godina. U policiji navode da se nastavlja rad na dokumentovanju krivičnog djela ubistvo djeteta pri porođaju i da će nakon kompletiranja predmeta protiv DG biti podnesen izvještaj nadležnom tužilaštvu. Kojeg je roda sigurnost? Naziv je okruglog stola kojeg je u Prijedoru organizovao Sarajevski otvoreni centar, NATO štab Sarajevo i Udruženje žena NADA iz Prijedora. Bila je ovo prilika da javnost više sazna o programima rodne ravnopravnosti koje provode Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine i NATO štab u Sarajevu. Rodna, jednakopravnost i sigurnost su vrlo važno političko pitanje u NATO-u kao i zemljama koje su članice ove organizacije. NATO štab u Sarajevu ima širok program aktivnosti vezanih za rodne, jednakopravnosti i za jednakost polova, a okrugli sto koji je organizovan u Prijedoru dio je tih aktivnosti koje se provode u cijeloj Bosni i Hercegovini, rekao je zamjenik komandanta NATO štaba Sarajevo brigadir Harold Jort.
On je rekao da je cilj svega ovog da se dobije veći broj žena u politici, ali i odbrambenim i sigurnosnim institucijama. That is very important for Bosnia and Herzegovina because pa ja mislim da je to vrlo važno za Bosnu i Hercegovinu zato što u Bosni i Hercegovini još uvijek imamo premali broj žena u ovom sektoru sigurnosti ili bezbjednosti, ali premalo imamo žena i na liderskim pozicijama, na mjestima odlučivanja Bosne i Hercegovine, ipak još uvijek jeste društvo koje muškarci dominiraju i mislim da žene trebaju i podršku i ohrabrenje da se i one više aktiviraju da uzmu svoje pravo mjesto u društvu. Mersiha Mešetović, brigadirica u Ministarstvu odbrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, je rekla da je veoma značajno razgovarati o ovim pitanjima i na adekvatan način tretirati rodna pitanja u sektoru sigurnosti. Pojašnjavamo ljudima zbog čega je potrebno povećavati broj žena u tom sektoru, šta bi se to dobilo kvalitativno na nivou države i na nivou lokalne zajednice. Pravimo network, što je vrlo bitno, znači povezujemo se, pravimo jednu jaku vezu između vladinog i nevladinog sektora i normalno uz pomoć međunarodne zajednice, konkretno u ovom slučaju NATO-a. Šta mi očekujemo od ovoga? Očekujemo da ljudi budu bolje informirani, znači građani, civilno društvo koje nas sluša, i očekujemo da svako u svom resoru da bar napravi jedan mali pomak ka naprijed u smislu većeg i značajnijeg uključenja žena u sistemu sigurnosti i dovođenja žena u tom sistemu na pozicije gdje se donose odluke. Nije slučajno da se ovaj skup održava u Prijedoru. U našem gradu je 2003. godine formiran forum za bezbjednost zajednice kao prvi forum u Bosni i Hercegovini, rekao je član foruma Draško Đenadija i dodao. Razlog što se ovaj skup dešava u Prijedoru je na neki način što je rad nevladinog sektora u oblasti bezbjednosti prepoznat od strane međunarodnih organizacija i već duže vrijeme se forsira prijedorski model kao nešto čemu treba stremiti u drugim lokalnim sredinama u Bosni i Hercegovini. Osnovni cilj ovog skupa je uključivanje civilnog društva kroz rodnu ravnopravnost u institucionalne okvire i mjesta gdje se donose odluke. Okrugli sto u Prijedoru samo jedan je u nizu, a slični skupovi bit će održani i u drugim gradovima. Svijet dječje mašte naziv je Maskembala koji je održan u dvorani Mladost u našem gradu. Riječ je o manifestaciji koja se održava u okviru kulturnog ljeta u organizaciji Gradske turističke organizacije, a pod pokroviteljstvom grada Prijedora i uz podršku udruženja Žene u umjetnosti. Bila je ovo prilika da najmlađi pokažu maske koje su pravili sami uz pomoć učitelja. Žiri predstavnici udruženja Žene u umjetnosti izabere najbolje, najsmješnije, najoriginalnije maske koje su rađene na temu ekologije, prirode, vode, flore, faune i turizma. Učenici 11 osnovnih škola s područja Prijedora nisu krili oduševljenje zbog svijeta dječje mašte. Ja sam leptir. I? Ko ti je pravio maskice i to? Ovo mi je pravila moja učiteljica. Šta si ti sad? Cvrčak. Ko je tebe pomogao? Jeste učiteljica. Ja sam Buba Mara. Zašto Buba Mara? Pa učiteljica je tako izabrala da ja budem insekat Buba Mara. Mi smo grupa punkera i rockera. Ko je dao ideju za to? Pa sami smo smislili. Koji to razred? Šesti. Šta očekujete s ovim maskicama? Pa ne znam. Pobjed. Da, pobjedu. Ko vam je pomagao u pripremi? Po mami. Kako ste snašli za to odjeće? Pa fin. Sam podrala i riješ problem. Ovakvim i sličnim manifestacijama, po riječima učiteljice Senke Spasojević, rado se odaziva i osnovna škola Branko Ćopić. Godišnje imamo dva javna maskembala i baš je onako naša škola predstavljena svaki put sa najvećim brojem učesnika i kostimirani, što je vrlo bitno, znači nisu samo posmatrači nego su kostimirani. Pa mogu da kažem da naša škola je vrlo kreativna i rado se odaziva ovakvim manifestacijama jer ovo je stvarno puštajući za nas prosvjetne radnike, a za djecu naročito. A cijela organizacija nije prošla bez nagrada. Amira Ganić, direktorica turističke organizacije, podsjetila je da je riječ o novčanim nagradama, slatkim poklon paketima i posebnoj nagradi kursu stranog jezika. Pa htjeli smo da animiramo djecu, da budu veseli i da budu sretni, pa bar na ovaj način. A osim defileja, odnosno dječjeg maskembala, u sklopu maskembala bit će i literarni radovi učenika osnovnih škola,
na temu Moja rijeka, s obzirom na to da je 2013. godina rijeka godina voda. Originalna priča o svijetu dječje mašte dio je kulturnog ljeta grada Prijedora. S ponosom je sinoć istakla Ljiljana Babić, načelnica gradskog odjeljenja za društvene djelatnosti. Ja mislim da je ovo jedna od najljepših manifestacija, kako sam obaviještena od organizatora turističke organizacije. Učestvovat će 500 mališana iz naših 11 škola i zaista ponosna sam što je to manifestacija u okviru Prijedorskog kulturnog ljeta. Tradicija već dugi niz godina i nastavit ćemo tako i nadam se da ćemo proširiti dogodine da budemo sa 1000 učesnika. Inače, žiri koji nije imao ni malo lagan posao proglasio je najljepše, najoriginalnije, najveselije maske. Tako je nagradu za scenski nastup dobila osnovna škola Kozarac iz kategorije raznovrsnosti maski. Najbolji su bili učenici osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Busnova iz kategorije izbor tematskih maski. Nagradu su osvojili učenici osnovne škole Branko Radičević iz Petrova Ćele iz kategorije originalnosti. Pobjednici su učenici osnovne škole Branko Ćopić iz Prijedora. Za maske sa ekološkim elementima nagradu je dobio Centar Sunce, za maske sa edukativnim elementima osnovna škola Petar Kočić, za maske i kostime u cjelini osnovna škola Vuk Karadžić iz Omarske, dok su najveselije i najsmješnije maske imali učenici osnovnih škola Jovan Cvić iz Brezičana i Čirilo i Metodije iz Trnopolja. Za kvalitet izrade maske nagrađena je osnovna škola Jovan Dučić iz Lamovite i za maštovitost maske osnovna škola Mladen Stojanović iz Ljubije. Proglašeni su najbolji literarni radovi na temu Moja rijeka. Prvo mjesto osvojila je Ivana Simić, učenica osnovne škole Mladen Stojanović iz Ljubije. Drugo mjesto Teodora Stanković, učenica osnovne škole Čirilo i Metodije iz Trnopolja, dok je treće mjesto i nagradu osvojila Kristina Rokvić, učenica osnovne škole Petar Kočić iz Prijedora. U svijetu dječje mašte učestvovalo je oko 500 učenika iz 11 osnovnih škola s područja Prijedora. Nedostatak zakonske regulative otežava lokalni razvoj male privrede. Rečeno je na konferenciji Jači glas male privrede za bolje poslovno okruženje, koju je u Banja Luci organizovala agencija Preda PD. Ovo je između ostalog rečeno na današnjoj konferenciji na temu Jači glas male privrede za bolje poslovno okruženje, koja je održana u okviru sajma namještaja San, koji se održava u Banja Luci. Riječ je o projektu koji implementira Udruženje za preduzetništvo i posao Link iz Mostara u saradnji sa klasterom Drvo PD iz Prijedora, zajedno s partnerima Nezavisni biro za razvoj iz Gradačca, Udrugom preduzetnika i poslodavaca iz Žepča, te Centrom za promociju lokalnog razvoja Bihać i nevladinom organizacijom Kospe iz Italije. Ovaj projekat finansira se sredstvima Europske unije. Šta je cilj ovog projekta, pojasnio je Tomislav Majić, predsjednik udruženja Link. Mi želimo da kroz naše udruživanje i kroz udruživanje sa drugim udruženjima poduzetnika s područja cijele Bosne i Hercegovine na neki način ojačamo glas poduzetnika i da kroz zajednički rad pokušamo da se jednostavno kompletna zakonska procedura za bavljanje biznisom u Bosni i Hercegovini poboljša, da se i lokalne zajednice i viši nivoji vlasti okrenu konačno ka ekonomiji i ka ekonomskom razvoju. U ime drugog implementatora klastera Drvo PD na ovoj konferenciji govorio je Ratko Macanović, koji je istakao. Jedan od ciljeva i uloge klastera je inače umrežavanje, znači baš ovakvog tipa, kao što je ova današnja konferencija, da bi se popravili uslovi privređivanja privrednika u klasteru. Znači prvenstveno u klasteru, a normalno i u lokalnim zajednicama. S tim da tome nema kraja, toga je uvijek nedostaje i to samo povezivanje je veoma važno za naše jačanje. Zdravko Čerović, pomoćnik ministra za razvoj u Federalnom ministarstvu preduzetništva i obrta, govoreći na današnjoj konferenciji, rekao je da je ovo ministarstvo već postiglo značajne rezultate kroz projekat LEDnet, te naglasio. Kroz ovaj drugi projekat, koaliciju za jači glas male privrede, smatramo da će uspjeti da se ostvare ciljevi, da će uspjeti da se realizuje, da mali privrednici daju jači glas, da mali privrednici iskažu sve probleme i nedaće koji susreću u njihovom radu. Predstavnici oba entitetska resorna ministarstva su naglasili da je neophodna podrška ove inicijative sa najvišeg nivoa vlasti, jer je svima u interesu da se konačno zakonski definišu sva pitanja vezana za razvoj i poslovanje sektora male privrede, jer će to doprinijeti bržem i lakšem rješavanju velikog broja problema koji su zajednički za različite grane privređivanja, rečeno je ovom prilikom.
U hotelu Prijedor održan je 4. kongres sindikata poljoprivredne i prehrambene industrije Republike Srpske, na kojem je govoreno o trenutnoj situaciji u ovom privrednom sektoru. Izabrano je i novo rukovodstvo. Sindikat se obraćao Ministarstvu za rješavanje određenih tekućih problema u preduzećima koja su bila u fazi restrukturiranja ili u fazi procesa privatizacije. I s obzirom na postojanje brojnih problema u toj oblasti, ministarstvo je uvijek u skladu sa svojim mogućnostima nalazilo rješenja, a naša poruka je da ćemo tako i dalje činiti, rekao je pomoćnik ministra za poljoprivredu i ruralni razvoj Zoran Kovačević. Brojne su aktivnosti na kojima trenutno radimo i kako bi u narednom periodu došlo do i poboljšanja i do postizanja određenih rezultata s obzirom na sva dešavanja koja postoje u ekonomiji, ne samo kod nas nego i u regionu. I naravno ovaj sektor je dodatno opterećen i vremenskim prilikama koje su nažalost u proteklih nekoliko godina bile jako loše i dodatno su opteretile pogotovo primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Radnici zaposleni u ovom sektoru trpe brojne probleme, a od ekonomske politike se očekivalo da sektor poljoprivrede dovede u stanje koje je neophodno da bi se poljoprivreda razvijala, što se nije desilo, a izdvajanja za podsticaje su takva da njihove rezultate i ne primjećujemo, naglasila je predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić. Kada govorimo o radnicima koji rade u tom sektoru, oni zaista trpe sve posljedice loših politika do sada i to se odražava kroz izuzetno niske plate, kroz neredovne plate, nemogućnosti ovjere zdravstvenih knjižica i odstrel sindikalnih pod navodnicima, sindikalnih predstavnika. Evo ja bih samo pomenula Farmaland koji je povukao kroz različite oblike mnogo sredstava iz budžeta Republike Srpske, a za rezultat imamo radnike koji ne primaju plate, imamo predsjednika sindikata koji je nezakonito dobio otkaz i udaljen iz preduzeća i naprosto ne možete prići poslodavcu, strah je kod radnika od gubitka radnog mjesta jer je 155.000 ljudi koji čekaju posao, zabrana je formiranja sindikata i evo danas možda kakav je odnos poslodavaca prema radnicima kazuje i to da predsjednika granskog udruženja upravo ove grane danas nema. Vlada je dužna da stvori ambijent za radnike koji imaju uslove i žele da rade u ovoj oblasti, dodaje Mišićeva. Da se konačno prepozna poljoprivreda kao jedna od ključnih grana u koju treba zaista ulagati i to vrlo ciljano ulagati i treba dati šansu onima koji imaju mogućnost da se bave poljoprivredom i podsticaje, ali isto tako ono što su zamjerili i što moramo zamjeriti jeste da je pitanje zadrugarstva, a pitanje koje bi moglo da pomogne svim poljoprivrednim proizvođačima kao i onima koji otkupljuju njihove proizvode i dalje ih prerađuju u gotov proizvod i tu se mora prepoznati uloga vlade. Na kongresu su prisustvovala 33 delegata od 40 pozvanih, a za novog predsjednika izabran je Aleksandar Tomić. U gradskom pozorištu održan je maturski koncert učenika muzičke škole Savo Balaban. Gojko Rađenović, direktor muzičke škole Savo Balaban, podsjeća da je riječ o 16. generaciji maturanata koji su tradicionalni koncert pripremali posljednjih nekoliko mjeseci. U šarolikom programu bilo je i klasične, ali i popularne muzike za svakog ponešto iz pune sale gradskog pozorišta. Mi smo kao jedna porodica, svi znamo jedni od drugima svi, i mi o učenicima i njihovim familijama i oni o nama. Ja se nadam da je to i dobro. I onda tako dođe vrijeme da djeca porastu i da li zbog potrebe ili završetka ili jednog i drugog i napuštaju školu i svakako da je to ono evo što obilježavamo i večeras i to je sasvim jedan normalan proces. U samoj generaciji bilo je boljih, bilo je dobrih, bilo je odličnih. Smatramo da su dobri svi oni koji su završili razred. Ove godine nema negativno ocjenjenih maturanata. Učenik ove generacije maturanata je Milica Stjepić, priznanje joj laskama da je dokaz i rada i truda. Pa treba dosta truda i dosta odricanja jer to ipak nije škola kao i svaka druga, ipak se možda se ne uči toliko teoretski, ali se ipak u praksi mora dosta toga da se radi. Ako ste instrumentalni odsjek, tipa solo pjevanje, klavir, klarinet, flauta i tako dalje, harmonika, tu ipak treba višesatno vježbanje dnevno da se ipak neki rezultati postignu. Muzička škola Savo Balaban ove godine je imala 12 maturanata. U organizaciji tenis kluba Dr. Vlade Stojanović i uz podršku Teniskog saveza Republike Srpske, u četvrtak je u centru našeg grada upriličena promocija teniskog sporta i besplatne škole tenisa, koja će u Prijedorskom, jednom od najstarijih teniskih klubova u regiji, početi krajem ovog mjeseca.
Najmlađi članovi tenis kluba Dr. Mladen Stojanović pokazali su svojim vršnjacima kako se igra mini tenis, te ih zajedno sa svojim trenerima pozvali da im se pridruže na terenima kluba. Mini tenisom mališani se mogu baviti već od svoje 4. godine, jer su svi uslovi za igru prilagođeni njihovom uzrastu. Teren je kraći, mreža je kraća i niža, a loptice mekane. Trener u tenis klubu Dr. Mladen Stojanović, Ljiljana Boromisa. U zadnje 2-3 godine smo ozbiljno počeli da se bavimo mini tenisom, gdje djeca prvenstveno rade koordinaciju pokreta, što je najbitnije za sport. Radimo mini tenis, uzrasti su mini tenisa od 4 do 8 godina, brojimo negdje 30 članova od prošle godine, upisujemo ove godine ponovo novu tenis školu, nadamo se da će biti još više djece, preko 30 nadam se. Među brojnim mališanima bili su Mija i Stefan, budući teniseri koji su svoju vještinu pokazali i na mini terenu. Ja treniram u 4. godini. A zbog čega si baš tenis izabrala? Zašto mi se sviđa taj sport i moje drugarce najbolje je išlo na njeg, u njeg i trenirala. Pa tenis mi se baš sviđa i onako se dobro igra. Rekao bi da mi se sviđa. Reci mi, da li želiš jednog dana da postaneš veliki teniser? Da, postao bi veliki teniser za sve. Cilj današnje promocije teniskog sporta u Prijedoru otkrio je predsjednik tenis kluba Dr. Mladen Stojanović, Mišo Rodić. Da se djeca već od malih nogu usmire ka sportu, da pravilno rastu i rastu u nove članove tenis kluba Dr. Mladen Stojanović. Znači, mi očekujemo da će od ovih mladih jedan veći broj doći i u članice u tenis klub i tako omogućiti da naš tenis klub i dalje traje i da ima puno mladih članova. Projekat Mini tenis u našem gradu promovisao je Staniša Stanojević iz Teniskog saveza Republike Srpske, koji je istakao značajnu ulogu srbijanskih tenisera, prije svih Novaka Đokovića, u promociji ovog sporta. Ali u cilju još većeg omasovljenja i čak i ostanka djece u ovom sportu, mi smo se odlučili na ovaj korak da prođemo kroz gradove Republike Srpske i pokušamo djeci prezentirati na jedan drugi način ovaj sport. Prijedor ima dugu tradiciju, čak i najdužu u Republici Srpskoj, i od uvijek su iz Prijedora dolazili dobri igrači, tako da što se tiče teniskog sporta mislim da za Prijedor dolaze dobri dani, u stvari da će i dalje iz Prijedora dolaziti veoma dobri igrači. Da li su među ovim mališanima budući vrhunski teniseri, saznaćemo kada za to dođe vrijeme. Do tada oni će najprije proći besplatnu školu tenisa koja počinje krajem ovog mjeseca, nakon čega ih očekuje ozbiljni rad sa trenerima. Obilne kiše tokom maja i početkom ovog mjeseca prouzrokovale su brojne bolesti i pojavu većeg broja štetočina na ratarskim i voćarskim kulturama. Sve bi to moglo utjecati i na sam prinos žita, voća i povrća, tvrde poljoprivredni stručnjaci. Uticaj dugotrajnog kišnog perioda kod strnih žita i krmnog bilja zasijanih u jesenjoj sjetvi doveo je do pojave mnogih bolesti i štetočina na strnim žitima, kukuruzu poput podgrizavajuće sovice i žičnjaka, pa čak i do nekih štetočina koje se do sada nisu pojavljivale na ovom području, kao što je švedska mušica i kukuruzova zlatica, kažu u odsjeku za unapređenje poljoprivrede grada Prijedora. Ova pojava primorala je poljoprivredne proizvođače da izvrše dodatna ulaganja za zaštitu ratarskih kultura. Također, uslijed viška vlage u zemljištu, poljoprivredni proizvođači nisu bili u mogućnosti da u optimalnom roku obave sjetvu jarih strnih žita, višegodišnjih leguminoza i travnih smjesa. Također, obilne kiše, kažu poljoprivredni stručnjaci, uticale su i na kašnjenje sjetve povrtarskih biljaka ranog roka sjetve, a dobar dio već posijanog povrća zbog nedostatka toplote stagnira. Što se tiče voćarske proizvodnje, najzastupljenije voćne vrste, jabuka, šljiva i kruška, imaju vrlo dobar rodni potencijal i obećavaju vrlo visoke prinose. Međutim, navode u odsjeku za unapređenje poljoprivrede, obilne padavine pogoduju razvoju mnogih bolesti i pojavi štetočina, zbog čega je potrebna primjena veće količine hemijskih sredstava, odnosno dodatna ulaganja u ovu vrstu proizvodnje. Pošte Srpske rasprodaju imovinu. U Prijedoru licitirana zgrada pošte kod željezničke stanice i zgrada u Kozarcu. Zainteresovanih nije bilo.
Dogorilo je do nokata i poštama Srpske. Zbog lošeg poslovanja i financijske dubioze počela je rasprodaja imovine. Licitacije koje su održane od Bileće do Prijedora samo potvrđuju ono o čemu se do sada samo šuškalo. Prodavali su se stanovi i poslovni objekti sa pripadajućim zemljištem ukupne vrijednosti oko 6,5 miliona maraka, ali kupaca nije bilo. Podjelom PTT sistema na Pošte Srpske i Telekom Srpske, poštama su pripali objekti koji su danas većinom prazni, a osim komunalnih troškova plaćamo i poreze na ovu imovinu. Dijelom smo izdavali prostor do sada CIPS-u i Telekomu, međutim taj prostor više ne iznajmljujemo, oni su zakup otkazali, Pošte Srpske bile su prinuđene da povuku ovaj potez. Najviša cijena od 2 miliona i 600 hiljada maraka tražila se za objekat pošte u Prijedoru. Na licitaciju se niko nije prijavio. Ista priča i u Sokocu, Foči, Trebinju i Zvorniku. Nepokretnosti su tako ostale prepuštene zubu vremena čekajući nove licitacije. Nerentabilnost je pokosila preduzeća, a i potencijalni kupci se vjerovatno pitaju šta da rade sa namjenskim građenim objektima. Tu je i pitanje revizije koja nije provedena u mnogim javnim preduzećima pa ni u poštama. Krčmljenju njihove imovine još dok je bio ministar komunikacija i transporta BiH protivio se i Branko Dokić i danas je istog mišljenja. To su, ja vjerujem, iznuđene mjere koje u svakom slučaju nisu dobre i mene bi lično radovalo, evo kao čovjek koji je nekada brinuo o poštama, radovalo bi me da ta licitacija propadne i da se stvaraju neke drugi uslovi da se poštama pomogne da budu financijski samoodržive. Jedan od načina mogao bi da bude Poštanska banka, poručuje Dokić uz opasku da treba učiniti sve da preduzeće opstane. Dok se ne nađe neko rješenje, resursi nekadašnjeg ogromnog PTT sistema ostaju u vlasništvu pošta. Da je voda došla do grla govori i podatak da od 263 poslovnice čak 173 posluje sa gubicima. Pozitivni trend u zapošljavanju iz prošle godine na prijedorskom području nastavljen je i ove godine. Sa stabilizacijom vremenskih prilika očekuje se veća potražnja za sezonskim radnicima u građevinarstvu. Od samog početka ove godine svakog mjeseca povećavao se broj zaposlenih u odnosu na prošlogodišnji uporedni period, rekao je rukovodilac prijedorske filijale Zavoda za zapošljavanje Zdravko Suvajac i potkrijepio to konkretnim brojkama. Imamo za 5 mjeseci zaposleno na nivou filijale 266 lica koji su aktivno tražili posao, na nivou opštine Prijedor to je 739. Ako uporedimo sa to adekvatnim periodom iz prošle godine, imamo neko povećanje od 5% na nivou filijale, 3,5% na nivou kumulativni 3,5% na nivou biroa Prijedor. Dok se broj zaposlenih lica iz mjeseca u mjesec povećavao, skraćivao se spisak nezaposlenih, što je vidljivo iz podataka, rekao je Suvajac. Na današnji dan imamo 10.695 nezaposleni koji aktivno traže posao na nivou biroa Prijedor, 10.695, to je u poređenju sa prošlim periodom adekvatnim od 15% manje, a na nivou filijale imamo 17.906 lica koji aktivno traže posao, znači, ali možemo i reći u apsolutnom iznosu da je lan u ovom periodu bilo na nivou filijale 20.515 lica koji su aktivno traže posao, a na nivou biroa je bilo 12.616. Na smanjenje broja lica na evidenciji nezaposlenih pored zapošljavanja dijelom je doprinijelo i uređivanje evidencije prema standardima Europske unije i projektu koji je nazvan Jačanje institucija zapošljavanja u Bosni i Hercegovini, rekao je Suvajac. On je dodao da je u toku niz projekata kao što je zapošljavanje lica sa visokom stručnom spremom, zatim projekat Zajedno do posla koji je u funkciji zapošljavanja demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida i djece poginulih boraca, te projekat podrške socijalnih mrežama koje tretiraju lica u stanju socijalne potrebe i sa starijom životnom dobi i na kraju projekat na koji mogu aplicirati lokalne zajednice, a odnosi se na izvođenje javnih radova po osnovu kojih se također očekuje značajno zapošljavanje, rekao je Suvajac. U organizaciji Aktiva žena Demokratskog narodnog saveza Prijedor centar održan je okrugli sto na temu Gdje su žene u politici, na kojem se razgovaralo o pravima i političkom angažmanu žena u Bosni i Hercegovini.
Uspostavljanje pravnog okvira i javnih politika u okviru promocije prava žena još uvijek ne znači da zakonom obezbijeđena ravnopravnost osigurava iste mogućnosti. Skup koji smo organizovali je prilika da otvoreno porazgovaramo o pravima žena i njihovom mjestu u političkom i javnom životu, rekla je predsjednica Aktiva žena DNS-a Prijedor centar Milena Marić-Ciganović i dodala. Što se tiče konkretno Prijedora, imamo dosta žena koje su na vodećim mestima. Direktorice su nam, na primjer, u javnim preduzećima Toplana, Dom zdravlja, osnovnim školama, specijalnoj školi, znači sve više je žena direktora, tako imamo i u politici. Nažalost, za sada još uvijek imamo mali broj mjesta, ali se, kao što sam već rekla, nadamo iduće godine da će biti mnogo više. Vesna Stojanović, predstavnica Helsinškog parlamenta građana Banja Luka, koja je bila i predavač, ističe da predavanje koje nosi naziv Gdje su žene u politici govori o političkom osnaživanju žena, a što nije slučajno, jer se nalazimo u predizbornoj godini. Sljedeće godine će biti organizovani opšti izbori, dakle i ovo predavanje, ja se nadam da je to samo, ni za neki način je nastavak već nekih predavanja koja su održana ovdje u Aktivu žena Prijedor centar Demokratskog narodnog saveza i ovaj moj mali doprinos i skromni doprinos kao prijedorčanke, kao osobe koju politika interesuje, je zapravo samo jedan impuls i posticaj da se žene što aktivne uključe u društveno-politički život i naše opštine i uopšte šire, kako se to kaže, šire društveno-političke zajednice. U Bosni i Hercegovini 52% stanovništva čine žene i spadaju u grupu koja se zove tiha većina. Žene imaju dosta intelektualnog i kreativnog potencijala i treba ih osnažiti da budu prisutnije na mjestima gdje se donose odluke, poruka je sa ovog okruglog stola. U okviru kulturnog ljeta u našem gradu počela je manifestacija Operacija Kino, u okviru koje će biti prikazano više igranih, animiranih i dječjih filmova. Operacija Kino u stvari je projekat putujućeg kina Sarajevo Film Festivala, koji nastavlja turneju po svim većim gradovima. U 4 dana, koliko će ova manifestacija trajati u kinu Kozara, bit će prikazani filmovi One, Sveti motori, Ovo mora da je to mjesto, Žena iz petog okruga, kao i animirani film Marko Makako, te dječji film Koko i duhovi. Radi se o filmovima sa prošlogodišnjeg filmskog festivala u Sarajevu, rekla je predstavnica Sarajevo filma Ana Krančević. Glavni cilj zapravo Operacije Kino jeste da se festivalski filmovi približe nekako široj publici, posebno onima koji nemaju priliku da posjeti Sarajevo Film Festival, a isto tako i edukativnog karaktera. Dakle, mi želimo da, posebno smo usmjereni na mlade i želimo da odgojimo novu filmsku publiku. Mislim, bombardovani smo blockbusterima američkim, tako da je ovo prilika da se vidi nešto drugačije. Art house filmovi iz regije, iz Europe pa iz cijelog svijeta. Manifestacija Operacija Kino traje od 6. do 9. juna, a održava se u okviru kulturnog ljeta. Projekcije svih filmova počinju od 20 časova, izuzev animiranog filma Marko Makako, koji će biti prikazan sutra u 11 časova, i dječijeg filma Koko i duhovi, čija je projekcija zakazana za nedjelju, također od 11 časova. Ulaz za sve projekcije je slobodan. Gledali ste Odjeke nedjelje Prijedor televizije. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.